Uz moju bih, dalje je bliže. Beograd je prethodnih dana bio domaćin globalnog sastanka Štada grupe, u okviru koje od 2006. godine posluje i kompanija Hemofarm, jedan od najvećih proizvođača generičkih lijekova i zdravstvenih proizvoda, široke potrošnje koji se izdaje bez recepta. Sastanak je okupio predstavnike 150 članica koje posluju u okviru Štada grupe. Proizvođač lijekova Hemofarm sa sjedištem u Vršcu i pogonima u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori posljednjih godina bilježi konstantan rast, a samo ove godine u banjalučku fabriku investirano je 2 miliona eura u opremu. Globalna farmaceutska kompanija Štada grupa, u okviru koje posluje i Hemofarm, zabilježila je rast prodaje od 11% u prvih 6 mjeseci ove godine, a najavljena su i nova značajna ulaganja. Rast je jedna od naših ključnih aktivnosti i aspiracija, ali sa druge strane imamo svoju svrhu. Mi smo generička kompanija, tako da želimo da budemo pouzdan i brižni partner i pacijentima i svim našim klijentima. Veoma su nam bitne temeljne vrijednosti kompanije. To su integritet, agilnost, poduzetništvo i jedinstvena Štada. Moram naglasiti da je Hemofarm kao dio Štada grupe lider u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Samo ove godine investirali smo 20 miliona eura, a planiramo značajna ulaganja u budućnosti. I naredne godine nastavljamo istim tempom, sa približnim nivom ulaganja u razvoj. Na tržištu Srbije, Bosne i Hercegovine i regije samo tokom protekle godine proizvedeno je 245 miliona pakovanja tableta, te 5,6 milijardi tableta, boca i tuba. Ove godine očekuje se proizvodnja od 6,3 milijarde tableta i drugih formi, od čega je ogroman dio namijenjen europskom tržištu. Kao što znate, imamo velike pogone u Vršcu, Šapcu, Banja Luci, Dubovcu i Podgorici, ali i laboratorije u Rumuniji. Na ovom prostoru proizvodimo 60% svih štadenih preparata, a čak 70% naših proizvoda odlazi u zemlje širom svijeta. Sve to je moguće zbog jakog tima koji imamo i koji radi veoma posvećeno. Ljudi iz proizvodnje i prodaje rade dan i noć, sve kako bi imali što bolji odnos sa pacijentima i pratili njihove potrebe i potrebe tržišta. Možemo reći da Hemofarm može pružiti proizvod za bilo koje oboljenje. Mnogi naši proizvodi su lider na tržištu, a među njima su naš poznati probiotik, zatim gluformin, panklav, ranitidin. Pored toga, intenzivno radimo na lansiranju novih proizvoda koji će se uskoro pojaviti na tržištu. Iz Štada grupe najavljuju neka od najznačajnijih lansiranja u istoriji kompanije. Među njima se ističe bortezomid, lijek protiv kancera koji će biti dostupan u 14 evropskih zemalja. Iz Hemofarma naglašavaju značaj BH tržišta i njihovog banjalučkog pogona, u kojem je od 2003. godine do danas podignuta godišnja proizvodnja sa 100 miliona tableta na 1,1 milijardu. Svi naši sajtovi su usklađeni sa zahtjevima evropske regulative i kao što je rečeno ovdje, mi izvozimo 70% obima u Evropsku uniju. Sistem kvaliteta, ceo jugoistočni klaster pruža potpunu podršku afilijacijama u ostvarivanju njihovih ciljeva. Hteo bih samo da napomenem jedan primjer Banja Luke, koja je kad je otvorena radila 100 miliona tableta, 2003. danas radimo preko milijardu. Znači Banja Luka je više od 10 puta porasla u periodu 2006. na ovamo. Štada grupa, u okviru koje od 2006. godine posluje i kompanija Hemofarm, jedan je od najvećih proizvođača lijekova i zdravstvenih proizvoda široke potrošnje koji se izdaju bez recepta, svoje proizvode plasira u približno 120 zemalja i zapošljava 10.500 ljudi. Samo u periodu od 13 godina investirano je oko 300 miliona eura u opremu, infrastrukturu, procese i najmodernije standarde.